Ruska vojna avijacija sinoć je uništila sedište ukrajinskih oružanih snaga u Sumskoj oblasti, zajedno sa zapovednim kadrom i vojnim osobljem elitne 47. brigade, tvrdi Rusko ministarstvo odbrane, a prenose RIA Novosti. U području naselja Gluhov u Sumskoj oblasti posada lovca bombardera Su-34 pogodila je kontrolni centar i skladište streljiva 47. zasebne mehanizovane brigade ukrajinske vojske, saopštilo je Ministarstvo odbrane Rusije. Snimak udara možete pronaći na linku u opisu ovog videa. Također možete zapratiti našu stranicu gdje svakodnevno objavljujemo materijale sa rusko-ukrajinskog fronta koje nismo u mogućnosti da šerujemo na YouTube.